Thank you.
žena došla ovoga da godine. Prošla je čak i dobro bilo, 3 gola. Thank you.
Thank you.
Судья!
loše. Thank you.
Na terenie grać zabrałem 14, Bagojeś. Thank you.
Da, ako se maknu malo, da. Malo im igra neće, pa se ođe na miju. Što je ovoj list? Aj, dobro, što izađe više, jebo je, pa su moj čošak iskrivi se vas. Aj, list je na ovo ljud. Pomjeri ili je Rus, ajde. Sada će ovamo. Prolazi ga, prolazi ga! Gdje ćeš tamo? Thank you.
16? Ne moraš, nima ti što. Na terenu igrač sa brojem 16, Topuzović. Dobro je to. Ne zna ko ideš. Ko je se iznaš, a znaš. Umjesto igrača sa brojem 19, Verdović je. Elistina ovo. Ko? Na terenu igrač sa brojem 11, Camaj. Izbite ta gola, biš ti. Thank you.
njih igre. Thank you.
kraja. Thank you.
više. Katerina igrača broj 15, Filip Rotović. Thank you.
Primjenic, adekvatno vremenu u drugom poluvremenu, 3 minuta. Reprezentacija Crne Gore i Bjelorusije. Crna Gora 1, Bjelorusija.